Povodom dve decenije postojanja objavljena je druga monografija o radu osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški u Pirotu. Na današnji dan 2002. godine Vlada Republike Srbije donela odluku da se formira samostalna muzička škola u Pirotu. Počeli smo najpre ovde sa matičnom školom, upravo i u ovim prostorijama gde smo i sada, da bi se kasnije kroz godine škola proširivala i dobili smo izdvojeno odeljenje u Dimitrovgradu i u Babušnici. Želeli smo da objavimo monografiju, objavljena jeste jedna monografija za 10 godina rada škole, ali ovo jeste neka vrsta dopuna te monografije i dokazi onome što se u školi radilo tokom druge decenije rada. Tokom 20 godina škola se razvijala, pa se sada deca umesto na nekadašnja dva obrazuju na 4 odseka, za klavir, violinu, harmoniku i gitaru, a u planu je i otvaranje novih. Planiramo uvođenje odseka za solo pevanje, možda i neki duvački odsek, ali kažem sve to zavisi od uslova i ovako i finansijskih, ali i sa prostorom imamo problema, pa ukoliko nam se budu sve kockice sklopile, nadamo se potreba postoji među decom, nadamo se da ćemo uspeti da otvorimo i te nove odseke. Svake godine sve veće interesovanje učenika za upis u muzičku školu. Ove godine imamo ukupno 195 učenika. Ja mislim smo ove godine, odnosno protekle školske godine, 21. i 22. imali rekordan broj nagrada, 50 nagrada osvojenih i upravo ćemo danas na sam dan škole dodeliti priznanja kako i dolikuje onim učenicima koji su bili najuspešniji na takmičenjima tokom školske godine, a takođe njihovim mentorima. O talentu učenika svedoče nagrade na takmičenjima i festivalima, a u budućnosti škola planira i organizovanje međunarodnog festivala u Pirotu. U minulih 20 godina osnovno muzičko obrazovanje u ovoj ustanovi steklo je više od 220 učenika. Mnogi od njih nastavili su muzičko obrazovanje u srednjim školama i na fakultetima. Neki su se godinama kasnije kao profesori i vratili u školu u kojoj su odsvirali prve tonove i u njoj započeli svoju karijeru u prosveti. Koncert nastavnika i učenika povodom jubileja škole je u sredu u sali Doma kulture. Počinje u 18 sati.